Opštinu Svilajnac u petak 29. marta posjetio je Nenad Popović, ministar zadužen za inovacije i tehnološki razvoj u Vladi Republike Srbije. Tom prilikom održan je sastanak u kabinetu predsjednika opštine Svilajnac Predraga Milanovića, na kome su vođeni razgovori o projektima opštine koji će biti realizovani uz podršku ministarstva, a zatim su zajedno otvorili izložbu Prirodnjačkog centra Srbije u Svilajncu pod nazivom Životinje Afrike, ustanove koja je regionalni centar modernog i inovativnog pristupa nauci i tehnološkog razvoja. Ogromno mi je zadovoljstvo da danas zajedno sa rukovodstvom opštine prisustvujem otvaranju ove zaista divne izložbe. Ja nisam verovao da je kvalitet Prirodnjačkog centra i ova izložba na tako visokom nivou kada su mi predsjednik i direktorica o tome govorili, ali danas sam se uverio da je ovo nešto što je apsolutno na evropskom i svetskom nivou. I želim da poručim svim građanima Srbije, pogotovo deci, onima koji su u školama, da svi dođu u Svilajnac da vide nešto najbolje danas što ima u Evropi, a pogotovo ova izložba Životinje Afrike je zaista vrhunska, urađena na fantastičnom tehničkom nivou i što je veoma važno, potpuno inovativna. I odajem priznanje zaista rukovodstvu opštine, svim ovima koji rade u Prirodnjačkom centru za jedan izvrstan poduhvat i siguran sam i nadam se da će veliki deo građana Srbije doći ovdje u Svilajnac, ne moraju da putuju u Pariz ili London da vide ovo što postoji danas ovdje u Svilajnicu, je zaista vrhunsko. Također, mislim da potencijali koje opština Svilajnac ima su priznati od velikih renomiranih svetskih kompanija. Prisustvo jednog Panasonika u maloj opštini, maloj srpskoj opštini, i što je veoma važno, ogromno je zadovoljstvo kompanije Panasonic koja ovdje u Svilajncu proizvodi delove za ceo svet. I ono što je najvažnije, mi ćemo danas razgovarati sa rukovodstvom kompanije, verovatno da postoje i mogućnosti za dalji razvoj ovdje u Srbiji, ali ne možemo sve ni da otkrijemo, razgovarat ćemo o mnogim stvarima. Veoma je važno da se oni koji odu iz Svilajnca da studiraju u Beograd, u Novi Sad, u Niš, Kragujevac, da se vrate. Mislim da rukovodstvo opštine na čelu sa gospodinom predsjednikom zaista maksimalno rade na tome da se stvaraju svi uslovi i zaista Svilajnac je jedan, ja moram da kažem, od gradova koji najviše liči na one male austrijske ili švajcarske ili italijanske gradove sa odličnom infrastrukturom, sa jednom od najvećih škola ovdje u Srbiji, ovdje imamo 1650 učenika, sa renoviranim praktično svim zgradama javne uprave i divna zgrada opštine, divna zgrada suda, biblioteka, dom zdravlja, zaista infrastruktura gradska odlična. Veliki je to poduhvat i vjerovatno je najvažniji taj kontinuitet koji ovdje postoji u rukovodstvu, jer on i daje rezultat posle određenog broja godina kada se urade fundamentalne stvari, a posle se ide na zaista jedan odličan razvoj. Također želim da kažem da su imali odlične razgovore sa predsjednikom opštine i rukovodstvom opštine u vezi budućeg razvoja što se tiče inovacija i novih tehnologija. Ovdje postoji odličan potencijal, još jedno su spomenuti, tu je kompanija Panasonic, tu je izvanredna, vrhunska poljoprivredna škola. To su ti potencijali, jer danas i najveće promjene koje donosi digitalizacija, baš očekujemo u digitalizaciji i inovacijama u poljoprivrednoj proizvodnji i svim onim što je vezano za elektrotehniku. Potencijal koji imamo, a ja stalno o tome govorim, vrhunske inženjere, mi treba da sačuvamo ovdje u Srbiji, i baš Panasonic, Svilajnac, poljoprivreda, poljoprivredni inženjere, sa ovim potencijalom koji ovdje postoji su nešto što treba da daju odlične kadrove za celu Srbiju. Prirodnjački centar je otišao verovatno i korak dalje. Ova izložba pokazuje da
smo mi unapredili i naše znanje i da ljudi koji su radili na ome su za stepen podigli i kvalitet i kvalitet eksponata i mislim da ideje idu napredno. I ono što bi ja možda rekao danas, da saradnja s Vladom Srbije je dobra i da je gospodin Popović, koji je došao danas da obiđe Svilajnac, a imao priliku da bude i deo otvaranja ove izložbe, mi sa Vladom Srbije i sa ministarstvom koje vodi gospodin Popović nemamo samo saradnju u ovoj oblasti i očekujemo da ta saradnja bude još bolje u narednom periodu i novih projekata koji su bitni za opštinu Svilajnac. Opština Svilajnac je sigurno spremna, sposobna za nove tehnologije i mislim da imamo čemu da pričamo danas ministar Popović i ja. U izložbi Životinje Afrike, koja predstavlja bogatu faunu afričkog kontinenta, govorio nam je kustos Prirodnjačkog centra u Svilajncu Nikola Đurić. Izložba Životinje Afrike je realizovana u protekla 3 meseca kod nas. Ona predstavlja bogatu faunu afričkog kontinenta. Ovde smo prikazali preko 20 vrsta životinskih vrsta koje žive na afričkom kontinentu. Poznato je da je afrički kontinent poznat po biodiverzitetu, odnosno po velikoj raznolikosti životinskih vrsta. Afrički kontinent čini oko 20% ukupne površine zemlje, pa ne čudi što tamo živi jako veliki broj životinskih vrsta. Mi smo se ovde trudili da predstavimo one najpoznatije i one najinteresantnije. Predstavljene su različite vrste antilopa, zatim krupni sisari kao što su slon, žirafa, neke vrste goveda, mačaka, pasa itd. Najveća, odnosno životinja koju smo ovde prikazali je afrički slon koji je težak oko 5 tona i najviša životinja žirafa visine oko 5 metara. Čemu je ova izložba inače interesantna? Da li je interesantna pre svega za školski uzrast da dođu i pogledaju ovo? Ova izložba je koncipirana tako da bude interesantna široj publici. Dakle, ona je interesantna ne samo školskoj deci, već i odraslima. Ona je nastala u stvari kao proizvod velikog interesovanja naše publike za prepariranim životinjama. Ja ću da vas podsjetim samo da smo mi u protekle 3 godine ovde u našem centru imali izložbu Biodiverzitet Srbije koja je prikazivala životinske vrste koje su karakteristične za Srbiju. Kada smo videli da je to jako interesantno i da to privlači pažnju publike, mi smo rešili da proširimo taj naš, da kažem, te naše izložbe i odlučili smo se da to bude izložba koja će prikazivati faunu Afrike. Prirodnjački centar Srbije u Svilajncu počeo je sa radom 2015. godine i do sada ga je posetilo više od 300.000 ljudi. Prošle godine centar je digitalizovan, pa se konstantnim inovacijama i atraktivnošću sadržaja podstiče veća posećenost, interesovanje za nauku i naučni turizam.